Poslovanje medija u Crnoj Gori tokom prošle godine bilo je otežano, a tome doprinosi činjenica da na malom tržištu posluje veliki broj medija, konstatuje se u istraživanju Sindikata medija Crne Gore. Na našem tržištu ima preko 200 medija, od čega više od polovine čine portali. Socioekonomski položaj zaposlenih u medijima ni tokom prošle godine nije bio zadovoljavajuć, ali se situacija tokom ove godine poboljšala. Nakon dugih pregovora i štrajka u javnom servisu došlo je do potpisivanja novog kolektivnog ugovora i naše kolege će uskoro tamo primiti veće zarade od 10 do 40%. Došlo je do povećanja zarada u dijelu privatnih medija od 10 do 15%. Također došlo je do povećanja koeficijenata, odnosno zarada i u dijelu lokalnih javnih emitera. Sindikat medija je sa svojim sindikalnim organizacijama iz lokalnih javnih emitera pokrenuo inicijativu da se to uradi u ostalim. Posljednje istraživanje sindikata pokazuje da se problemi sa kojim se zaposleni u medijima suočavaju ponavljaju iz godine u godinu. Tako, podaci ankete u kojoj je učestvovalo 95 ispitanika pokazuju da više od polovine zaposlenih u medijima prima platu manju od državnog prosjeka, dok četvrtina radi za minimalac ili manje. Nalazi istraživanja ukazuju i na to da svaki treći medijski radnik u Crnoj Gori radi duže od 8 sati, dok prekovremeno radi njih 70,5%. Kada je u pitanju rad vikendima, situacija je slična. Svaki drugi ispitanik radi često vikendima, a svaki četvrti radi ponekad. Za čak 74% ispitanika nikada nije isplaćena dodatna dnevnica za rad nedeljom, što i ne čudi obzirom da to do sad nije bila ni obaveza poslodavca, ali evo, nadamo se da će od ovog mjeseca početi se i sa tom praksom. Iz Ministarstva kulture i medija ističu da je tokom prošle godine položaj zaposlenih u nekim medijima poboljšan kroz izmjene kolektivnih ugovora, ali da i dalje ostaje veliki dio njih koji sa svojim matičnim kućama nije uspio da ispregovara bolje uslove za rad. Nude je pomoć prije svega u dijelu koji se odnosi na povezivanje staža i potpisivanja prvog granskog kolektivnog ugovora. Naša vizija je Crna Gora kao demokratsko društvo u kome zaposleni u medijima profesionalno rade u interesu građana, koji su zadovoljni svojim materijalnim statusom, gdje se poštuju njihova radna prava, dostojanstvo njihove profesije i u kojem objektivno informišu građane bez straha od posljedica. Čini se da se novinari širom Evrope suočavaju sa istim problemima, prijetnjama, napadima, tužbama. Iz Evropske federacije novinara smatraju da to ne bi smjelo da se dešava. Evropska federacija novinara od samog početka zagovara i podupire snažnu učinkovitu regulativu kao odgovor na brojne prijetnje slobodi medija u Evropskoj uniji. Jednostavno, živimo u vremenima kada nam treba zakonski okvir, kada nam treba mehanizam i sustav, pravila ponašanja, kako bismo osigurali da novinari i novinarke mogu slobodno raditi. Sever je pohvalila rad Crnogorskog sindikata medija, istakavši da je za svega deceniju postojanja postala najveća i najprepoznatljivija organizacija koja se bori za unapređenje položaja, slobode i uslova rada zaposlenih u medijima.